Agrofarm fondacija već dve decenije svojim radom pozitivno utiče na živote ljudi širom Srbije. Kao neprofitna organizacija i poseban pravni entitet, osnovana je 1993. godine odlukom o osnivanju osnivača Hemofarm AD Vršac. U želji da doprinese razvoju filantropije, obrazovanja, sporta, zdravstva, kulture u užoj i široj sredini i pruži podršku mladim talentima. Hemofarm fondacija je do danas organizovala i sprovela više od 1300 aktivnosti i kroz njih donirala oko 9 miliona evra. Značaj koji Kula ima za grad Vršac prepoznala je i fondacija i finansijski podržala realizaciju najvećeg projekta u očuvanju kulturne baštine u Vojvodini sa 6 miliona dinara. Kroz partnerstvo sa zajednicom i direktnim investiranjem u određene projekte od šireg društvenog interesa, Hemofarm fondacija pridaje veliki značaj razvoju i napretku lokalne zajednice. Do sada je podržala više od 100 aktivnosti, čija vrednost iznosi više od 107 miliona dinara. Deci s ljubavlju i pružimo ruku prijateljstva, humanitarna pomoć je isporučena na veliki broj adresa zdravstvenih i medicinskih ustanova, kliničkih centara, bolnicama, sirotištima, izbjegličkim kampovima, manastirima i ugroženim pojedincima. Posebnu pažnju fondacija posvećuje brizi o deci. Tokom 90. godina 20. veka organizovala je humanitarne aktivnosti usmerene na pružanje pomoći onima kojima je u tom trenutku ona bila najpotrebnija. Tokom dve decenije rada, fondacija je realizovala više od 250 aktivnosti u koje je donirala više od 80 miliona dinara. Nagrada Vasco Popa, osnovana zadužbina Dositeja Obradovića i mnogi festivali međunarodnog karaktera su deo uspeha koji Hemofarm fondacija već godinama deli sa svojim okruženjem. Za realizaciju više od 300 aktivnosti u oblasti kulture, fondacija je dala više od 50 miliona dinara. Poseban aspekt u radu fondacije jeste i očuvanje verske tradicije, dajući svoj pun doprinos razvoju duha tolerancije i međusobnog uvažavanja u jednoj multietničkoj sredini kakav je Vršac, a i šire. Aktivnosti Hemofarm fondacije koje su usmerene na razvoj i unapređenje nauke i obrazovanja imaju za cilj da omoguće što kvalitetniju edukaciju onima koji su budućnost celokupnog društva. Fondacija je pomogla opremanje i rekonstruisanje više od 40 obrazovnih ustanova širom Srbije. Rezultati stipendista su dovoljan pokazatelj da Hemofarm fondacija 20 godina uspešno ulaže u mlade talentovane ljude koji su naša budućnost. Do danas je stipendirala preko 2800 učenika i studenata. Samo u poslednjoj deceniji fondacija je obezbedila oko 400 miliona dinara za stipendije. Mogu slobodno da kažem da je stipendija fondacije Hemofarm značajno uticala na tok i ishod mojih studija. Cilj svakog društva jeste stvaranje uslova za postojanje zdravih porodica u kojima vladaju poštovanje, podrška i poverenje među svim članovima. Od svog osnivanja, fondacija konstantno pomaže zdravstvene ustanove i različite udruženja građana. Donacijom Vršačkom porodilištu, Hemofarm fondacija je dala svoj doprinos sa ciljem da stimuliše porast nataliteta u ovom regionu. Finansijski je podržala preko 80 aktivnosti sa više od 50 miliona dinara. Otvaranjem jednog, Hemofarm fondacija u 2013. godini, kroz aktivnosti širom Srbije, ali i regiona, uz jake strateške partnere, otvara novo poglavlje. Kroz saradnju sa UNICEF-om, pružit će se podrška roditeljstvu za zdravo odrastanje svakog deteta. Fondacija nastavlja sa podrškom kampanji Zdrava Srbija voli život, koja ima za cilj da oživi, razvije i oblikuje kulturu, koja će podsticati preuzimanje odgovornosti za zdravlje, pažnju, ljubav i saosećanje, nastavlja sa svojim aktivnostima. Partnerstvom sa Fondacijom Beogradske filharmonije biće pomognut dalji razvoj najuspešnije kulturne institucije u Srbiji,